Ministar rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske Milenko Savanović potpisao je danas ugovor o finansiranju projekata sa 12 nevladinih organizacija od javnog interesa. Resorno ministarstvo za ovu namjenu izdvojiće 250.000 maraka. Zadovoljni raspodjelom novca su u boračkoj organizaciji Republike Srpske. Planirano je da za 5 projekata dobiju 106.000 maraka. Ja jedino mogu da kažem da se nadamo da će ministarstvo iznaći dovoljno sredstava i da će biti dovoljan priliv sredstava u budžetu da se ispoštuje ovaj ugovor, a na nama u boračkoj organizaciji smo se obavezali da ćemo ta sredstva namjenski utrošiti. Značajnu financijsku podršku očekuju u Udruženju žena žrtava rata i u Udruženju veterana Republike Srpske. Ja sam se prije ove sjednice obratila ministarstvu i dobila sam usmenu saglasnost, vjerojatno će i pismena biti, u vidu nekog aneksa, da se u okviru tih sredstava od 10.000 izvrši preraspodjela. A koliko ste dobili iznos? 10.000. Naš projekat je ukupne neke vrednosti od 170.000. I u resornom ministarstvu su svjesni da je 250.000 maraka nedovoljno za realizaciju svih projekata. Udruženja koja se prijavila, koja praktično imaju status nevladnih organizacija, su iskazala potrebu za većim sredstvima, međutim naše mogućnosti u ovom momentu su takve kakve su i mi smo svjesni tih mogućnosti i dinamika davanja tih sredstava bit će od raspoloživih sredstava u budžetu. Savanović je napomenuo da se ove godine prvi put uvodi praksa kontrole sredstava da bi bila utrošena isključivo na prijavljene projekte.